kojem se sad nalazimo dole, te priče opet za sebe. Tržisira čitave godine, tu se događaju mali, onako, mali bisakići, svaki tjedan po par puta. Na tome mu hvala. I na tome mu zavidim. Ali onom pozitivnom, onaj gitarist, onaj luk, onaj luđak, zapravo. Što on radi s tom gitarom, to je ona. Što više reći. Za mene je svaka čast, kapa dolje.